بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Poglavlje po poglavlje, hadis po hadis, i stigo smo do pretposljednjeg poglavlja, odnosno zadnjeg poglavlja u vezi sa ovodunjalučkim propisima, a to je poglavlje o istighfaru, odnosno traženju oprosta za grijehe od Allaha dželešanuhu. Imam Nevevi je simbolično ovu svoju knjigu zapečatio i završio sa poglavljem o istighfaru, zato što je Allah dželešanuhu posljednje što je naredio svom poslaniku jeste da traži oprost za svoje grijehe, rekavši u suri: "Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Kada Allahova pomoć i osvojenje Mekke dođe, nastupi, odnosno njegova pobjeda, i kada vidiš da ljudi u grupama ulaze u Allahovu vjeru, što se i dogodilo 8. i 9. hidžreske godine, Allah dželešanuhu naređuje svome poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kaže: "Veličaj svoga gospodara i hvali ga i traži oprost za grijehe. On je uistinu onaj koji prašta." I to je ujedno i posljednja naredba i posljednja cijela sura objavljena, tako da Aisha radijallahu anha kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon te sure često na sećdi i na ruku, a i van namaza, molio Allaha dželešanu za oprost i govorio je: "Subhanak Allahumma rabbena wa bihamdik astagfiruka wa atubu ilajk." Pa da vidimo hadise, odnosno ajete i hadise koje je Imam Nevevi pripremio nam u ovom poglavlju. Rekao je Allah dželešanu u suri An-Nisa u 106. ajetu: "Wastagfir li zembike walil mu'minin wal mu'minat." I ti traži oprosta za vjernike i vjernice. To Allah dželešanuhu naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali ne u suri An-Nisa, već u suri Muhammed u 19. ajetu. A u suri An-Nisa u 106. ajetu Allah dželešanuhu kaže: "Vastagfirillaha innallaha kana gafurur rahima." I ti traži oprost od Allaha dželešanuhu, jer uistinu on mnogo prašta i samilostan je. Također je Allah dželešanuhu rekao: "Fasabbih bihamdi rabbike vastagfirhu innahu kana tawwaba." I ti veličaj svoga gospodara i hvali ga i traži oprosta od njega, on uistinu prima pokajanje i prašta. U drugom ajetu Allah dželešanuhu je rekao: "Lilladine taqavu inda rabbihim džennatun teđi wal mustagfirine bil ashar." Dželešanuhu kaže: "Oni koji budu bogobojazni kod njihova gospodara, čekaju ih bašće kroz koje rijeke teku," i tako dalje do kraja ajeta u kojem stoji "wal mustagfirine bil ashar." I oni koji mole za oprost u praskozorje, znači u zadnjoj trećini noći, odnosno kada Allah dželešanuhu se spušta na ovo zemaljsko nebo. Također u suri An-Nisa Allah dželešanuhu je rekao: "Omen ja'mel su'an au yadhlim nafsehu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima." A onaj ko uradi neko loše djelo ili sebi nasilje nanese, potom zatraži oprosta od Allaha dželešanuhu, naći će da je Allah dželešanuhu milostiv i da mnogo prašta. U drugom ajetu u suri Al-Anfal Allah dželešanuhu je rekao: "Wa ma kana Allahu li'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah ih neće kazniti i na muke staviti sve dok se ti među njima. Misli se na poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme. I Allah ih neće kazniti i na muke staviti sve dok oni oprosta traži. I zato kažu naši učenjaci, ovaj ajet govori o dvije garancije da Allah dželešanuhu nas neće kazniti. Koje su to dvije garancije? Prva je život Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme među ljudima, i to je, ta garancija je prošla. Ali ostala je druga garancija koja neće proći do kıyametskog dana, a to je
وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. I Allah ih neće na muke staviti sve dok oni mole za oprost, znači sve dok istigfar čine. Također Allah dželešanu kaže: "Walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." I oni koji kada urade neki grijeh i loše djelo ili sebi nasilje nanesu, sjete se Allaha, spomenu ga, zatraže oprost za grijehe svoje. A ko će drugi oprostiti grijehe ako ne Allah? I oni ne ustrajavaju na lošim svojim djelima znajući da su ona loša. I ovaj ajet nas također uči i podučava da od vjernika i muslimana, pardon, i od Allahovih robova nije traženo da budu bezgrešna bića. Oni su stvoreni kao grešna bića, međutim od njih je traženo dvoje. Prvo je da kada urade nešto loše, da zatraže oprost. I to je vađib, i to je farz, nakon svakog grijeha uraditi te obu i pokajati se. I zbog toga učenjaci kažu: ko nakon grijeha ne donese te obu i ne pokaje se, takav je uradio dva prijestupa. Prvi je prijestup to što je pogriješio i uradio grijeh, a drugo što nije ispunio vađib i obavezu da se pokaje nakon njega. A drugo što su Allahovi robovi dužni uraditi u vezi sa tim, jeste da ne ustrajavaju na onome što znaju da je grijeh. I to dvoje ovdje se spominje u ovom ajetu i Allah dželešanu ih hvali. Također se ovdje napominje i podlači u ovom ajetu jedna veoma, veoma bitna stvar, a to je da grijehe može oprostiti samo Allah dželešanu i niko više, što nam stavlja u obavezu da se samo njemu kajemo i nikome drugome. Wal ajat fil babi kethiratun ma'luma, kaže Imam Nevevi. Ajeta u vezi sa istigfarom i traženjem oprosta je mnogo i oni su poznati. A što se tiče hadisa, prenio nam je sljedeći hadis. An al-Agarr al-Muzani radijallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala: "Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfiru Allah fi al-yawm 100 marrah." Preneseno je od al-Agarr al-Muzani radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao sljedeće: "Uistinu moje srce preplavi nekakav osjećaj nemara i slično." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tako nazvao, vidjet ćemo što kažu učenjaci u vezi sa tim. "I ja uistinu svaki dan po stotinu puta tražim oprost za svoje grijehe." Ovo nam je prenio Imam Muslim u svom sahihu. Naime, ovo što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za svoje srce, u vezi s tim rekao nam je kadija Ijad, da se to odnosi na periode kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije spominjao Allaha dželešanu zbog svoje ljudske prirode, jer čovjek nije u stanju baš stalno, i zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to smatrao propustom za njega i tražio je oprosta zbog toga. Allah dželešanu najbolje zna. A Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam: "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem yekulu: Wallahi inni la astaghfiru Allaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra." Kaže nam da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao sljedeće: "Tako mi Allaha, svaki dan molim Allaha da mi oprosti i kajem mu se više od 70 puta." Ovo nam je prenio Imam Buhari. Također je od njega preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Walladhi nafsi bi yadihi, لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم." Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Kada vi ne biste griješili, Allah bi vas uklonio i stvorio bi druge ljude koji bi griješili, potom bi tražili oprosta od Allaha dželešanu i on bi im praštao. Ovo nam je prenio Imam Muslim. Pa da zastanemo malo na ovim hadisima. U prva dva hadisa se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dnevno po stotinu puta tražio oprost, a u drugom rivajetu u Buhari 70, odnosno više od 70 puta, kako stoji. Učenjaci u vezi s tim kažu dvoje. Prvo,
moguće je da ovdje uopće broj nije bitan i nije željen da se kaže, nego kao kad mi recimo u našem govoru pozovemo nekog 10-15 puta i kažemo mu zvao sam te 100 puta. Znači, ne želi se precizno broj, nego se želi reći da je poslanik mnogo, mnogo tražio oprost u toku dana i ovaj broj je znači približan. Tako u jednom rivajetu se spominje 70, u jednom 100, u jednom više od 70 i tako dalje. Drugi kažu, hadisi nisu uopće kontradiktorni, zato što u prvom hadisu se spominje 100 puta, a u drugom hadisu više od 70. A 100 je više od 70, tako da nije problematično što se tiče broja spomenutog u hadisu. A što se tiče drugog hadisa u kome stoji da bi Allah dželešanu uklonio ljude da oni ne griješe, kažemo sljedeće. Prvo, ovaj hadis trebamo shvatiti u okviru onoga što se prenosi u Allahovim naredbama i njegovim zabranama. Allah dželešanu je postavio zabrane ne da bi se one kršile, nego da bi se poštovale i kod njih stalo. Postavio je granice u životima ljudi i one se moraju poštovati. Svaki prelazak granica donosi sa sobom određene posljedice koje će osoba, a i oni oko osobe, ne bez ikakve sumnje snositi. Zato kako ovaj hadis shvatiti? Treba ga shvatiti u svjetlu da Allah dželešanu je stvorio ljude i nije moguće da budu bezgrešni. Propusti su neminovni. Propusti u oba smjera. Propusti u vezi sa izvršenjem naredbi, a isto tako i u vezi sa kršenjem zabrana, ali to ne smije biti, ne smije se ustrajavati u tome, i drugo, mora se to proslijediti oprostom. Prema tome, ovo se ne smije shvatiti kao dozvola za griješenje, nego se treba shvatiti da ljudi neminovno griješe, ali su dužni isto tako da se kaju. Jer ako vi pratite ovaj hadis, vidjet ćete da on sadrži dva dijela. Prvi dio koji obavještava da ljudi griješe, a drugi dio obavještava da je cilj toga da se kaju, pa da im Allah dželešanu oprosti. Međutim, ako se ne pokaju, onda je Allahov oprost upitan. Allah prašta kome hoće. A preneseno je od Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma sljedeće: kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlisi al-wahidi 100 marra rabbi gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kaže nam Abdullah ibn Umar da su po 100 puta brojali na jednom sjelu da bi poslanik sallallahu alaihi wasallam znao reći sljedeće: rabbi gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Gospodaru moj, oprosti mi, prihvati moju teobu, ti si uistinu onaj koji teobe prima i koji si samilostan. Ovo su naprijedili imami Abu Dawud i Tirmizi ga ocjenio vjerodostojnim. A Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: men lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Ko bude često i ustrajno činio istigfar, govorio je stagfirullah ili neki drugi zikr kojim se moli za oprost grijeha, Allah će mu iz svake teškoće naći izlaz, iz svake brige da će mu olakšanje i obskrbit će ga odakle se i ne nada. Ovo nam je prenio Ebu Davud. Iako su učenjaci kritikovali lanac prenosilaca ovog hadisa i rekli da je hadis slab, ali njegova značenja su viđena, odnosno mogu se prepoznati u drugim hadisima, čak i u ajetima. A Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men qala astaghfirullaha alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ma tubu ilayhi ghufira dhunubuhu wa in kana qad farra min az-zahf. Ko kaže, znači sad poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori o vrijednosti o sljedećeg zikra, odnosno sljedeće dove: astagfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atubu ilayh, bit će mu oprošteni svi grijesi pa makar da je pobjegao s bojnog polja. Ovo nam je prenio Abu Davud i Tirmizi,
Hakim također u svom Mustedraku i kaže da lanac prenosilaca odgovara uslovima Buharije i Muslima. Znači, ovdje nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučuje ovaj zikr u vezi sa oprostom i trebali bi ga naučiti i što češće ponavljati. Estagfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Molim Allaha za oprost, nema drugog Boga osim njega, on je živi i onaj koji sve održava i njemu se kajem. نشر الإيمان نشر الإيمان نشر الإيمان مبعوث السماء أيقظ الدنيا فعز البشر. Prenio nam je Šeddad ibn Aus radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: Sayyidul istighfar an yaqul al-abd. Najbolji istighfar je da čovjek kaže: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala 'ahdik wa wa'dik mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika 'alayya وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الله موي ti si moj gospodar, nema Boga osim tebe, ti si me stvorio i ja sam tvoj rob. Ja sam postupam po onome što sam tebi obećao i ono što si ti obećao i koliko mogu. Utječem ti se od zla onoga što sam uradio, priznajem tvoje blagodati prema meni, priznajem svoje grijehe, oprosti mi, jer grijehe možeš oprostiti samo ti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men qalaha min an-nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsi fa huwa min ahli al-jannah. Wa man qalaha min al-layli wa muqinan biha famata qabla an yusbiha fa huwa min ahli al-jannah." Ko kaže ove riječi u toku dana, vjerujući čvrsto u njih, i umre tog dana prije nego što se smrkne, bit će stanovnik dženneta. Ako ih izgovori u toku noći, čvrsto vjerujući u njih, i umre prije nego što osvane, bit će stanovnik dženneta. Ovo nam je prenio imam el-Buhari. A Theuban radijallahu anhu kaže nam: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر الله ثلاثة وقال: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. كاجنا ثوبا دا يبصاني صلى الله عليه وسلم ناكن سلام تري بوتا قوريو استغفر الله استغفر الله استغفر الله. Potom bi rekao: Allahumma ente selam, wa minke selam, tebarek te ja dhel dželali wal ikram. Znači, ovo nam je zabilježio imam Muslim, a u rivajetima se također prenosi i pojašnjenje ovoga da je tražio oprosta, tako da je Auzaj, jedan od prenosilaca hadisa, upitan kako da traži istighfar, rekao je da govori estagfirullah, estagfirullah. Znači, kad završimo s namazom, predamo selam. Ovo također je isto jedan od dokaza da se zikr uči nakon selama farza. Trebamo reći estagfirullah, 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 a nakon toga proučiti ovu dovu koja se spominje ovdje: Allahumma ente salam, u minke salam, tebarek te adal džali vel kram. I ovo ne treba samo učiti jedan čovjek ili mujezin u džami, nego svi koji predaju selam. A Aisha radijallahu anha kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prije smrti često govorio: Subhanallahi ve bihamdihi, astagfirullah wa atubu ilayh. Znači, to je poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio i rekli smo da je time želio da u praksu sprovede naredbu u suri Al-Fath: Iza jaa nasrullahi wal fath. Znači, tada mu je to naređeno i to je bio znak da će brzo preseliti. Također vidimo iz svega toga da Allah dželešanuhu je istighfar, odnosno traženje oprosta, učinio miskom za svako dobro djelo koje čovjek uradi.
Nakon predatog selama u namazu kaže se estagfirullah. Također na hadžu Allah što naređuje. Također vidimo ovdje poslanik selam je svoj blagoslovljeni život završio tako što malažan naređuje da moli za oprost. Prema tome istigfar, odnosno traženje oprosta je čovjekov početak kada tek ulazi u vjeru i kad se kaje za prošle grijehe, a i čovjekov kraj kada treba da preseli sa ovoga svijeta. Enes radijallahu anhu kaže nam da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao: "Qala Allahu ta'ala: Ibn Adam, innaka ma da'awtani wa raja'tani ghafartu laka 'ala ma kana minka wa la ubali. Ibn Adam, law balagat dhunubuka 'anan as-sama' thumma istaghfartani ghafartu laka wa la ubali. Ibn Adam, innaka law ataytani bi qurab al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataytuka bi qurabiha maghfira." Kaže nam Enes da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: "Rekao je uzvišeni Allah." Znači da je to hadis kudsi: "Sine Ademov, sve dok me moliš i dok od mene strahuješ i meni se nadaš, ja ću ti praštati sve što uradiš i nije važno. Sine Ademov, kada bi tvoji grijesi bili do neba, potom zatražiš oprosta za njih, ja bih ti oprostio bez obzira na sve. Sine Ademov, ti da meni dođeš, to jest kada umreš, kako kažu učenjaci, sa grijesima velikim poput zemlje, zatim se sretneš sa mnom kad preseliš, znači, a nisi mi širka počinio, nisi druge bogove obožavao, ja bih ti te grijehe oprostio." Ovo nam je prenio imam Tirmizi i kaže da je hadis hasan. Znači iz ovoga vidimo koliko je važan istigfar, a isto tako vidimo koliko je važan tevhid. Također Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: "Ja ma'šara nisa, tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar." Kalet imra'atu minhum: "Ma lana akthara ahli an-nar?" Kale: "Tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir. Ma ra'aytu minna qisat aql wa din أغلب لذي لب لذي لب منكن." قالت: "ما نقصان العقل والدين؟" قال: "شهادة امرأتين بشهادة رجل وتمكث الأيام لا تصلي." رواه مسلم. كاجا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما دا يبو صلى الله عليه وسلم ركو: "أو جنة وديلو تصدقوا i često činite istigfar, često molite za oprost svojih grijeha, jer sam vidio da ste vi najbrojniji stanovnici džehennema." Znači, žena će više biti u džehennemu nego muškaraca. Jedna od prisutnih žena reče: "Allahu poslaniče, a što je žena najviše u džehennemu?" Pa poslanik reče: "Mnogo proklinjete i nezahvalni ste na dobročinstvu onoga s kim živite." Kažu naši učenjaci, ako živi sa roditeljima ili sa rodbinom ili s nekim, negiraju dobročinstvo, to često zaborave i kažu ništa nije bilo u redu, ili ako žive s mužem, što je najčešće, muževo dobročinstvo negiraju, i ako im nešto nije pravo i najmanje makar jednom, kažu: "Nikakva dobra nisam od tebe vidjela." Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Nisam vidio da tako manjkavog razuma i vjere mogu da savladaju razumnog čovjeka poput vas." To jest, žene mogu da okrenu čovjeka veoma brzo i lako. Zatim žena ponovo upita: "A kako to manjkavog razuma i vjere?" Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zato što svjedočenje dvije žene je kao svjedočenje jednog muškarca, također prolazi nekoliko dana svakog mjeseca, a žena ne klanja." To jest, misli se na menstrualni ciklus. Ovo nam je zabilježio imam Muslim u svom sahihu.
Znači i ovaj hadis ukazuje nam također na važnost oprosta i da je oprost štit od džehennemske vatre, jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao ženama da često čine oprost, rekavši da će biti najbrojniji stanovnici džehennemske vatre. Iz toga svega razumijemo da je upravo istigfar taj koji je štit od džehennemske vatre i staje između nas i naših grijeha. I na kraju, kao šlag na tortu, Imam Nevevi pripremio je poglavlje u kojem će govoriti šta je to Allah Dželešanuhu pripremio u džennetu za svoje dobre i odane robove. Pa da vidimo neke ajete i hadise u vezi sa tim. Rekao je Allah Dželešanuhu: innel muttaqine fi džennatin ujun udhuluha bi selamin aminin ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Uistinu bogobojazni vjernici boravit će u džennetima, u bašćama i među rijekama. Uđite u njega sigurni i bez ikakve manjkavosti. Znači, bit će im rečeno tada kada budu ulazili. Iz njihovih grudi ćemo sve što ne valja izvaditi i oni će biti prava braća na sjedeljkama i okrenuti jedni drugima. Oni u njemu neće nikakva zamora osjetiti, niti će iz njega biti izvedeni. Znači, ovo su ajeti sure Al-Hijr u kojima Allah Dželešanu opisuje neka stanja stanovnika dženneta i govori o dvije vrste uživanja, odnosno tri možemo reći. Prva je počasti koje će dobiti time što će im biti rečeno da uđu u džennet sa selamom, znači neuznemiravani, bez ikakve manjkavosti, sigurni. Drugo je ta duševna ljepota i mir koju će dobiti tako što će iz njihovih grudi sve što nije dobro i nije lijepo biti odstranjeno. Zatim tjelesno uživanje koje se također može nazrijeti iz toga što će boraviti među rijekama i na krevetima i ležajima koji su posebno za njih pripremljeni. A u drugom ajetu Allah Dželešanu kaže: Ja ibadi la haufun alejkum lijevum vala entum tahzenun alladina amenu bi ajatina wa kanu muslimin udhulu l'dženneta entum u azvađukum tuhbarun jutafu alejhim bi sihafi min zahab wa akwabin wa fiha ma tashtahihi l'anfusu wa taladzu l'ajun wa entum fiha khalidun wa tilke l'dženneta leti urithumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. U ovim ajetima iz sure Zuhruf Allah Dželešanu kaže sljedeći: O robovi moji, vi se danas nećete žalostiti i nećete strahovati. O vi, znači oni koji su vjerovali u naše ajete i koji su pokorni muslimani bili, pokoravali se, izvršavali ono što je u njima naređeno i ostavljali ono što je u njima zabranjeno. Znači, ako bi nas neko upitao ko su to Allahovi robovi, pa evo u ovom ajetu Allah Dželešanuhu jasno govori i kaže ko su to njegovi robovi i pojašnjava: oni koji su vjerovali u ajete njegove i koji su pokorni mu bili. Uđite u džennet, vi i vaše supruge, a radovat ćete se, ili vi i vama slični, po drugom tefsiru, u džennetima ćete se radovati i zajedno biti.
Oko njih će obilaziti posluga sa zlatim posudama, sa ibricima i čašama i imaće u njemu sve što budu poželjeli i čime se mogu naslađivati. I dolazi ono što je najljepše i najbolje, u njemu ćete vječno boraviti, kaže Allah. To je džennet koji ste naslijedili i koji ćete dobiti zbog toga što ste radili. Zbog toga što ste radili dobra djela, u njima imate rbrv mnogo voća i dio toga ćete jesti. Kaže nam u ovim ajetima Allah što nas podučava kakve se počasti i kakva su tjelesna i duhovna uživanja očekuju stanovnike dženneta, pa između ostalog spominje se ponovo ulazak, potom se spominju sve te razne blagodati, zlatne posude, što im je inače na dunjaluku bilo zabranjeno, jer zabranjeno je i muškarcima i ženama, vjernicama i vjernicima, da na ovome svijetu koriste zlatne i srebrne posude. Zato što poslanik sa selama kaže da one pripadaju na ovome svijetu nevjernicima, to jest oni to koriste i rade iako je i njima zabranjeno, ali vjernicima pripada u džennetu. I poslanik sa selama je rekao, koji bude koristio na dunjaluku, bit će mu uskraćene na ahiretu. I imat će sve što duša može poželjeti. Znači, ne možeš zamisliti nešto, a da neće dobiti. I ono što je najvažnije u svemu tome je da će to trajati vječno. Znači, vječno će trajati i oni i ta njihova uživanja. I to je džennet. I ovo sad ovaj ajet je veoma važan. To je džennet koji ste naslijedili, koji ste dobili zato što ste radili. Kako može da očekuje džennet čovjek koji samo kaže na jeziku ja vjerujem? To nije rad, to nije posao. Namaz je posao, post je posao, dati zekat je posao, otići na hadž je posao, poštivati i slušati roditelje je posao, poštivati i dobročinstvo činiti svome komšiji, to je posao. To su poslovi kojima se zarađuje džennet i koji će biti sebe za ulazak u džennet. Jer ovo što Allašano ovdje spominje, znači zbog toga, to je sebeb, to je uzrok vašeg ulaska u džennet, a inače ga nisu zaradili kao u smislu da su uradili dobra djela i ta djela vrijede toliko da dobiju džennet. Ulazak u džennet je čista Allahova blagodat i dobročinstvo prema njegovim robovima, ali djela su ta koja su uzrok tom dobročinstvu i sebeb tome svemu. Prema tome, djela i samo djela. Također u drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže nam innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin uyun yalbasuna min sundus wa istabrak mutaqabilin kadhalika wazawajnahum bihurin 'ain yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum 'adhab al-jahim فضل من ربك ذلك هو الفوز العظيم. Pardon. Kaže Allašan u ovim ajetima da će bogobojazni i vjernici biti na sigurnim mjestima, položajima gdje ih neće nikakvo zlo i ništa ružno dotaći. U bašćama i među rijekama. Nosit će tešku, debelu svilu i laganu svilu, bit će jedni prema drugima okrenuti, što je također vid zadovoljstva i ljepote dženneta, gdje neće biti onih koji će okretati glave jedne od drugih, niti će biti nekoga ko će se stiditi nečega slično, nego će svi biti prijatelji i voljet će se međusobno okrenuti jedni prema drugima u džennetu. I tako mi ćemo ih ženiti sa prelijepim hurijama. Oni će imati svakakvog voća, u sigurnosti će ga jesti. Neće više smrt osjetiti osim prve smrti, to jest dunjalučke smrti, a on će ih zaštititi patnje u džehennemu. To je sve blagodat gospodara tvoga, a to je uistinu uspjeh veliki. To je uspjeh veliki. Znači, ako želi neko uspjeti,
neka krene i požuri prema džennetu dokad ne pretekne smrt ili dok ga ne preteknu smutnje ili ko zna šta sve drugo. Također je Allah dželešanu opisujući dženetske lepote rekao sljedeće: Innal abrara lafi naim. Ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasu al-mutanafisun wa mizajuhu min tasnim 'aynan yashrabu biha al-muqarrabun. Uistinu će čestiti bogobojazni vjernici biti u uživanjima, u nasladama. Bit će na svojim foteljama, ležajima i sve to gledati. Ti ćeš na njihovim licima vidjeti tragove uživanja. Znači čovjeku i na dunjaluku možeš na licu prepoznati da li on pati, da li ima neku brigu, nema li neku brigu, da li dobro živi, da li uživa i tako dalje. A na ahiretu to će se još više vidjeti. Na njihovim licima vidjet će se tragovi tog uživanja. Oni će biti napajani rahikom, zapečaćenim, znači tim dženetskim napitkom, čiji će završetak biti mošus. Znači dobit će piće i na kraju, kada popiju piće, zadnji dio na kraju tog pića bit će mošus, tako da će im ostati lijep i sladak miris. A po drugom tefsiru, drugom značenju, da će svako to piće biti zapečaćeno mošusom. Znači svaka čaša, svaki ibrik koji dobiju da piju s tog izvora, bit će zapečaćen mošusom kao znak da je to samo za njih Allah dželešanu pripremio i ni za kog drugog. I oni će biti ti koji će ga odpečatiti kao vid originalnosti. Oni će biti ti koji će ga odpečatiti i jedini popiti. I jedno i drugo je moguće, a Allah dželešanu je svojim robovima pripremio i mnogo više, što oko nije vidjelo, uho nije čulo i nikome nije naumpalo. Wa fi zalika falyatanafasu al-mutanafisun. A za to neka se takmiče oni koji želi da se takmiče u nečemu. Nije vrijedno takmičiti se za ovo dunjalučka dobra, zato što ona, hem što su prolazna, hem što ona donosi mnoge muke čovjeku, mnoge probleme, a i pored toga i kad ih sakupiš, ne znaš koliko ćeš u njima uživati. Može ti ih Allah uzeti, a može i tebe uzeti prije nego što mogneš u njima uživati. I tako cijeli život provedeš mukotrpno, radeći, takmičeći se, umjesto drugo da radiš, a to je da na ovome svijetu radiš, ali umjereno, a za onaj svijet da se takmičiš i svoju snagu da trošiš. وَفِي ذَلِكَ فَلِتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. I neka se zato takmiči ko se želi takmičiti. Biće pomiješan sa vodom iz tesnima, to je izvor sa kojeg će Allahu bliski robovi piti, kaže Allah dželešanu u ovoj suri. Ajeta ima mnogo u vezi s ovim, a što se tiče hadisa, prenio nam imam Nevevi od Džabira radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Ja'kulu ahlul dženneti fiha wa yashrabun wa la yataghawwatun wa la yamtakhitun wa la yabulun walakin ta'amuhum zalika jusha kirashhil misk yulhamuna tasbih wa takbir kama yulhamuna an-nafs. Džennetlije će jesti i piti, ali neće veliku nuždu vršiti i neće se osjecati, znači neće morati čistiti ostatke iz nosa, niti će vršiti malu nuždu. To će sve izlaziti u vidu laganog podrigivanja i znoja koji će biti mirisati na misk, na mošus. Oni će biti nadahnuti da Allahu zikr čine tesbih i tekbir kao što su ljudi nadahnuti da dišu. Ovo nam je prenio imam Muslim. Znači mi sada ne možemo dokučiti sve to šta to bukvalno znači, ali nam ovdje poslanik selem dočarava dio toga i neke razlike između dunjaluka i ahireta.
Znači, nedostaci koje mi sad imamo ovdje, kao što je velika nužda, mala nužda i ostali ti otpaci od tijela, da tako kažem, toga neće tamo biti i neće biti također nekakvih ibadeta, nego sve će to biti zikra Allahu Đelešanu, ali kao što mi sada dišemo. A Ebu Hurejra radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao je uzvišeni Allah Đelešanu, znači opet hadis kudsi: A'adettu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wa la udhrun samiat wa la khatara ala qalbi bashar wa qra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Pripremio sam svojim dobrim robovima ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, niti je bilo kojem čovjeku na um palo. Proučite ako hoćete ajet i niko ne zna kakve ih skrivene radosti čekaju kao nagrada za ono što su radili. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A također je preneseno od Ebu Hurejre radijallahu anhu da je rekao sljedeći. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Awwalu zumratin yadkhuluna al-jannata ala surati al-qamar laylat al-badr, thumma alladhina yalunahum ala ashaddi kawkabin durri fi as-sama' idaa'a. La yabulun wa la yataghawwatun wa la yatfulun wa la yamtakhitun amshatuhum adh-dhahab wa rashhum al-misk wa majamiruhum al-ulwa azwajuhum al-hurul 'ayn." على خلق رجل واحد على صورة أبيهم آدم ستون ذراعا في السماء. Prva grupa džennetlija koja uđe u džennet bit će svjetla poput mjeseca kada je mjesec pun, znači svjetlosti mjeseca kada je noć bedra, odnosno mjesec kada je pun. Nakon njih, oni koji slijede, svijetlit će kao najsjajnija zvijezda na nebu. Neće vršiti malu nuždu, neće vršiti veliku nuždu, neće pljuvati, neće nos morati čistiti. Njihovi češljevi bit će zlatni, znoj će im biti misk, a njihove oni pehari za mirise koji se nose, koristit će miris, imaće posebne, znači, mirise za te svoja sjela i za svoje prilike. Njihove supruge bit će hurije. Bit će svi građeni kao jedan čovjek. U obliku svog oca Adema bit će visoki 60 podlaktica u visinu. Znači, 60 podlaktica, to mu dođe od prilike oko 30 metara. Znači, između 25-30 metara otprilike, jer se misli na podlakticu poslanika sa selem, odnosno jer on je taj koji je izgovorio. Prema tome, bit će veoma visoki i vidimo koliko je bio Adem alejhiselam visok. A u drugom rivajetu koji se prenosi u Buhari i u Muslimu stoji: "Anijetuhum fiha adh-dhahab wa rashuhum al-misk wa li kulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu suqihima min wara'i al-lahmi min al-husn. لا اختلاف بينهم ولا تباغض قلوبهم قلب واحد يسبحون الله بكرة وعشية." U drugom ovom Buharinom revajatu i Muslimovom spominje se da će im posude biti zlatne, njihov znoj bit će mošus i svaki od njih imat će po dvije žene, dvije hurije, koje će biti nevjerovatno lijepe. Neće se razilaziti, neće se međusobno mrziti, srce će im biti kao srce jednog čovjeka, Allaha će veličati ujutro i na večer. Al-Mughira ibn Šu'ba radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao sljedeće: "Sa'ala Musa rabbahu ma adna أهل الجنة منزلة. قال: هو رجل يجيء بعدما أدخل أهل الجنة الجنة فيقال له: أدخل الجنة. فيقول: أي ربي، كيف وقد نزل الناس منازلهم وأخذوا أخذاتهم
فيقال له أترضى أن يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا؟ فيقول رضيت ربي. فيقول لك ذلك ومثله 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 ومثله. فيقول في الخامسة رضيت ربي، فيقول هذا لك وعشرة أمثاله، ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. فيقول رضيت ربي، قال ربي فأعلاهم منزلة، قال أولئك الذين أردت غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها فلم ترعين ولم تسمع أذن، فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلبي بشر. Kaže nam Mugira u ovom interesantnom hadisu koji inače zabilježimo Muslim, Musa je upitao svoga gospodara koji će stanovnik dženneta imati najmanji stepen, najmanju deređu. Pa mu je Allah odgovorio ovako: to je čovjek koji će doći kada džennetlije uđu u džennet, pa će mu biti rečeno uđi u džennet, a on će reći gospodaru moj, kako kada su ljudi već zauzeli svoja mjesta i uzeli šta ih sleduje? A onda će mu se reći, a hoćeš li biti zadovoljan da dobiješ onoliko koliko je imao neki vladar na dunjalku? A on će reći, zadovoljan sam ja Rabbi. A onda će mu biti rečeno, dobit ćeš to i još toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko. Kada je peti put rečeno još toliko, onda je rekao čovjek, onda će reći čovjek, zadovoljan sam ja Rabbi. A on će reći ponovo, tebi pripada toliko i još 10 puta toliko. I dobit ćeš još što god ti duša zaželi i što misliš da ti je lijepo i da se naslađuješ. A on će reći, zadovoljan sam ja Rabbi. A onda će mu ponovo biti rečeno, odnosno Musa je ponovo rekao, gospodaru moj, a koji će biti na najvećem stepenu? Allah mu je rekao, to su oni koji sam ja izabrao, njima sam njihove nagrade ja zasadio svojom rukom, zapečatio ih i to ni jedno oko nije vidjelo, ni jedno uho nije čulo i nikome nije na um palo. Ovo nam je prenio Imam Muslim. A Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: inni la'alamu ahira ahli nari khurujan minha wa ahira ahli al-jannati dukhulan al-jannah. Poslanik sa selama je rekao u hadisu, ja znam koji je zadnji čovjek koji će izaći iz džehennema i zadnji čovjek koji će ući u džennet. Ređurun jehruđu minan nari habva, fe jekulu Allahu azza wa jalla lahu, idhab fadhulil dženne, fe jatijah, fe juhajjelu ilihi annaha mel'a, fe jarđu fe jekul, يا ربي وجدتها ملأى، فيقول الله عز وجل اذهب فادخل الجنة فيأتيها، فيخيل إليه أنها ملأى فيرجع فيقول يا ربي وجدتها ملأى، فيقول الله عز وجل اذهب فادخل الجنة. Kaže, čovjek koji će izaći iz džehennema bit će čovjek koji će iz vatre izaći pužući. I onda će mu Allah azza wa jalla reći, idi i uđi u džennet. On će doći do dženneta, ali će mu se činiti da je napunjen. Vratit će se i ponovo će reći, ja Rabbi, džennet je pun. Allah će mu reći, idi i uđi u džennet. Ponovo kad dođe, ponovo će mu se učiniti da je ispunjen. Pa će se vratiti i reći, ja Rabbi, džennet je pun. Allah dželešanu će mu reći, idi i uđi u džennet. Fa inne leke mithle dunja u ašrate emtharija. Jer tebe slijeduje koliko blaga, koliko je dunjaluk i 10 puta toliko. Ili je rekao, inna laka mithla ašrati amthali dunja. Imat ćeš onoliko koliko je 10 puta na dunjaluku bilo. Fa jekul, etesharu bi, onda će čovjek reći, jel ti to sa mnom se ismijavaš i šališ, au tadhaku bi, o entel melik, a ti si vladar svih svjetova. A onda će mu Allah šanu, odnosno poslanik sallam, falakad ra'aytu Rasulallah sallam dahike hatta bedet nevađiduhu wa kane je kul, dhalike adna ahli l'dženneti menzile.
Tada, kaže Ashab, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da se nasmijao, da su mu se vidjeli očnjaci i govorio je nakon toga, to je džennetlija koji će imati najmanji stepen u džennetu. سبحانه رب الأكوان قد قد نفض الإنسان كنت سلغت الرحمن أمسك بيمينك القرآن سبحانه رب الأكوان قد قد نفض الإنسان كنت سلغت الرحمن أمسك بيمينك القرآن أمسك بيمينك القرآن. Prenio nam je Ebu Musa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: Inna lil mu'mini fil dženneti la khaymatan min lu'lu'a wahida mujawwafa tuluha fis samaa 60 mila lil mu'mini fiha ahlun yatufu alayhim al mu'min fala yara ba'dhum ba'dha muttafaqun alayh. Kaže Ebu Musa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vjernik će imati šator u džennetu od proizbušenog bisera, koji će u visinu dostizati 60 milja. Kaže Imam Nevevi, milja iznosi 6000 podlaktica. Vjernik će u njima imati supruge koje će obilaziti i s njima imati odnos, a jedni druge neće vidjeti. Znači, bit će toliko udaljeni, a sve jedan šator, da jedni drugi neće vidjeti. Znači, može se zamisliti, odnosno teško i zamisliti toliko jedno veliko, veliko prostranstvo. A Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Inne fil dženneti la šeđara jesiru rakibul džavad al mudammar al sarije mi'ete sene ma iqta'uha. U džennetu ima jedno drvo, jedno stablo koje je dobar izvježban jahač, brz, ne može preći za 100 godina. Znači 100 godina brz, izvježban, vješt jahač jaše i ne može preći hladovinu ili krošnju tog stabla i tog drveta. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Također je preneseno od Ebu Sejda al-Hudrija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao sljedeće: Inna ahlul dženneti la yatara'una ahlul guraf min fawqihim kama tatara'un al-kawkab ad-durri al-ghabir fil ufuq min al-mashriqi aw min al-maghrib litafaduli ma bainahum. Qalu ya Rasulullah, tilka manazil al-anbiya la yablughuha ghayruhum. Kale bela oledi nefsi bijedi, riđalun amenu billah, osaddakul murselin. Kaže poslanik za selem, u istinu u džennetu imaju položaj i mjesta koja će ljudi gledati kao što vi sada gledate udaljene zvijezde na istoku ili na zapadu. Toliko će se razlikovati u njihovim položajima. Ashabi rekoše: Allahu poslaniče, jesu li to stepeni vjerovjesnika koje neće moći dostići niko drugi? Poslanik se nam reče: ne, tako mi onoga u čuje ruci moja duša, to će dobiti ljudi koji su povjerovali u Allaha i slijedili poslanike, povjerovali u poslanike. A Ebu Hurajra radi Allahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: لقاب قوس في الجنة خير مما تطلع عليه الشمس أو تغرب أو تغرب. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje vrijednost dženeta u odnosu na dunjaluk, pa kaže nam da je onoliko koliko je
između dva kraja luka, znači širina i dužina, između dva kraja luka za strijele, u džennetu bolje je od cijelog dunjaluka. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inne fil dženneti suqan ya'tunaha kulla jumu'a fatahubbu rihu ash-shimal fatahtu fi wujuhihim wa thiyabihim fayazdadun husnan wa jamala fayarjuna ila ahlihim wa qad izdadu husnan wa jamala fayaqulu lahum ahluhum wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala fayaqulun wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala." Ravahu muslim. Enes kaže da u džennetu postoji jedan trg ili mjesto gdje će se ljudi okupljalište, mjesto gdje će se ljudi okupljati, i na tom mjestu će dolaziti svakog petka. I tada će duhnuti vjetar koji će puhnuti u njihova lica i odjeću, i oni će biti još ljepši i još dražesniji. Pa će se vratiti svojim porodicama još ljepši. Pa će im njihove porodice reći: "Tako nam Allaha, još ste ljepši." A onda će i oni njima reći: "Tako nam Allaha, i vi ste, nakon što smo otišli, proljepšali se i još ste ljepši." Ovo nam je prenio imam Muslim. Znači, ta dženecka ljepota ne samo da nije prolazna, nego se svakog petka povećava i umnožava. A Sehl ibn Sa'd radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna ahlal dženneti la yatara'un al-ghuraf fil dženneti kema tatara'un al-kawkaba fis sama." Uistinu ćete vi, uistinu će džennetlije gledati u ljude koji će živjeti u guraf, to su visoki džennetski stepeni u džennetu, kao što vidite svijetle zvijezde na nebu. I ovaj hadis, kao i prethodni, govori nam upravo o tim visokim stepenima. Od njega također je prineseno da je rekao sljedeće: "Šehitu mine nebija sallam međlisan vasafa fihi l'dženne hatta intaha thumma kala fi ahiri hadithihi fiha ma la aynun ra'at wa la udhunun samijat wa la khatara ala kalbi bešar thumma qara'a tatajafa džunubuhum anil madhaji ila qavlihi ta'ala fala ta'lamu nafsu ma ukhfi lahum min kurrati ajun." Prisustvovao sam jednom sjelu u kojem je poslanik opisivao džennet, pa kada je završio, rekao je na kraju svoga govora: "U džennetu postoji ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, niti je bilo kome na um palo." Potom je proučio ajet: "I njihovi bokovi se podižu pa sve do Allahovih riječi, i niko ne zna kakve iskrivene radosti očekuju." Ovo nam je prenio imam Buhari. A od Ebu Sa'ida wa Ebu Hureyre radijallahu anhuma stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: "Iza dahala ahlul dženneti l'dženneta yunadi munad inna lakum an tahyaw fala tamutu abada wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada." Kada džennetlije uđu u džennet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pozivač će pozvati: "Vi ćete živjeti i nikada nećete umrijeti. Vi ćete biti zdravi i nikada se nećete više razboljeti. Vi ćete postati mladi i nikada više nećete ostariti. I vi ćete uživati i nikada se više nećete patiti." Ovo nam je zabilježio imam Muslim. A Abu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna adna maq'adi ahadikum min al-jannati an yaqula lah tamanna fayatamanna wa yatamanna fayaqulu lah hal tamannayt fayaqulu na'am fayaqulu lah fa inna laka ma tamannayta wa mithluhu ma'ahu." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu rekao je da će najmanji stepen u džennetu od vas imati čovjek kome će se reći: "Poželi šta hoćeš." I on će željeti i željeti, pa će mu se reći: "Jesi li poželio sve što si htio?" A on će reći: "Da." Pa će mu se reći: "Tebi pripada sve što si poželio i još toliko."
ovo nam je prenio Imam Muslim. Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna Allaha azza wa jalla la yaqulu li ahli al-janna ya ahli al-janna." Ebu Sa'id naime kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Allah dželešanu će se obratiti džennetlijama i reći će im: O džennetlije, fe yaquluna labbaik rabbana wa sa'dayk wal khayru fi yadayk, fe yaqulu hal raditum?" فيقولون وما لنا لا نرضى يا ربنا وقد أتيتنا ما لم تؤتي أحدا من خلقك. الله će ih pozvati i reći: O džennetlije, a oni će reći: odazivamo ti se gospodaru moj i s radošću izvršavamo sve što narediš, svako dobro je u tvojim rukama. A on će reći: jeste li zadovoljni? A oni će reći: a kako da ne budemo zadovoljni gospodaru naš kad si nam dao ono što nisi dao ni jednom svome stvorenju. Fa yaqul ala u'tikum afdala min zalik. A onda će im Allah reći: hoćete li da vam dam nešto što je bolje od svega toga? Fa yaqulun wa ayyu shay'in afdal min zalik. A oni će reći: pa zar ima nešto što je bolje od ovoga? Fa yaqulu ajal. Pa će Allah reći: uhillu alejkum ridvani fala ashatu alejkum ba'dahu abada. Pa će Allah reći: bit ću zadovoljan s vama, spustit ću na vas svoje zadovoljstvo i nikada se više na vas neću naljutiti. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Džerir ibn Abdullah radijallahu anhu kaže da je jednom prilikom, dok su sjedili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, on pogledao u mjesec kada je bila noć punog mjeseca, pa je rekao: innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yati. Vi ćete uistinu vidjeti svoga gospodara svojim očima kao što vidite ovaj mjesec i nećete se gurati da biste ga vidjeli. Odnosno, nećete biti oštećeni u tom viđenju. Znači, svaki džennetlija će ga vidjeti jasno i neće ništa ga smetati prilikom tog viđenja. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Suhaib radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: Iza dahala ahlul dženneti il dženne, jekulu Allah tabaraka wa ta'ala, turidune še'en azidukum, fe jekulun, ألم تبيض وجوهنا ألم تدخلنا الجنة وتنجينا من النار فيكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليه من النظر إلى ربهم. Suhaib nam kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće: kada džennetlije uđu u džennet, Allah će ih tebareke ve taala upitati: hoćete li još nešto? A oni će reći: pa zar nam nisi lica učinio bijelim, zar nas nisi uveo u džennet i sačuvao džehennema? A onda će Allah dželešanuhu ukloniti svoj hidžab, zastor koji je između njega i njegovih stvorenja, pa im neće ništa draže biti dato od tog pogleda u lice njihovog gospodara. Ovo nam je prenio imam Muslim. Uistinu, hadisi i ajeti koji govore o viđenju Allaha dželešanuhu su jasni, hadisi su mutevatir i muslimani su od ashaba do današnjih dana vjerovali i vjeruju da će vidjeti svoga gospodara onako kako im je obećao. I to je istina i mi vjerujemo u to i molimo Allaha uzvišenog da nam i podari i ukaže tu čast. Na kraju Allah dželešanuhu je rekao, kako to bilježi imam Nevevi i završava ove hadise ajetom: inna alladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhar fi jannati al na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Oni koji budu vjerovali i radili dobra djela, njihov gospodar će ih njihovim imanom uputiti, njihove ispod njih će rijeke teći u bašćama uživanja, njihova dova će biti subhanak Allahumma, a njihov pozdrav i selam,
i posljednja njihova doba bit će neka je hvaljen Allah, gospodar svjetova. I mi kažemo naša posljednja doba je neka je hvaljen Allah, gospodar svjetova. To je posljednje što Imam Nevevi ovdje zapisao od ajeta i hadisa. Družili smo se sa 1900 hadisa kroz ovaj Rijadu Salihin. Imali smo mnogo, mnogo ajeta. Čuli smo i mnogo komentara od učenjaka hadisa u vezi sa brojnim temama koje su vezane direktno za našu vjeru. I molimo Allah Dželešanu da oprosti piscu, oprosti nama i svim muslimanima i da nas pomogne u svakom dobru. Na kraju Imam Nevevi samo kaže Elhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. قال مؤلفه يحيى النووي غفر الله له فرقت منه يوم الاثنين رابع عشر رمضان سنة 70 و600. Kaže Nevevi na kraju ovoga, hvala Allahu koji nas je uputio na ovo, bez njegove upute to ne bismo bili u stanju. Allahu moj, neka salavat i salam na Muhammeda i njegovu porodicu, kao što si salavat donio na Ibrahima i njegovu porodicu, i blagoslov na Muhammeda i njegovu porodicu kao blagoslov na Ibrahima i njegovu porodicu. Kaže Nevevi, završio sam pisanje ove knjige u utorak 14. Ramazana 670. hidžretske godine. Mi smo, evo, hvala Allahu dželešanu, završili ovo 14. Ređepa ili 8. avgusta 2006. godine i molimo Allahu dželešanu da ukabuli i prihvati učini korisnim svima, a posebno da nagradi autora imama Nevevija, da mu oprosti i povećamo stepene u džennetu. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.